Transfer je započeo i završio član uprave kluba Mateja Kežman. Kako mediji prenose, lično je kontaktirao Romana Abramovića. Objasnio je menadžmentu ovog engleskog kluba tradiciju stare dame i to da se pokrenuo projekat Nova Vojvodina. Kežman je rekao da klub dugo prati ovog talentovanog golmana. Dodao je da je to samo početak stvaranja sjajnog tima. Delač ima hrvatski pasoš, a rođen je u Bosni. Vojvodina neće imati financijskih obaveza prema igraču, jer njegovu platu i dalje pokriva Chelsea. Danas je počela i prodaja ulaznica za revanš meč Lala sa Hibernijansom. Ulaznice se mogu kupiti po ceni od 400 dinara za zapad i 300 dinara za istok, na prodajnim mestima kompanije Gigstix. Sever košta 100 dinara i prodavaće se samo na dan utakmice, u prostorijama navijačke grupe firma 89. Sezonske pretplatne ulaznice neće važiti za utakmice kvalifikacija za UEFA Ligu Evrope.